Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik posjetio je preduzeće PMP Jelšingrad u Gradišci i uvjerio se u uspješnost rada ove kompanije. Kaže da je kompanija dobar primjer privatizacije i najbolji pokazatelj saradnje i podrške republičke i lokalne vlasti privredi u Republici Srpskoj. Rehabilitacija ovdje ove ranije fabrike, vidite, daje rezultat u činjenici da preko 11-12 miliona eura godišnje ovo produkcija koja kompletno ide na inostrano tržište u zemlje zapadne Europe. Što je još jedan dobar pokazatelj opredjeljenja, jer mi ovdje razvijati naše društvo, povećavajući naš domaći proizvod, svakako moramo da vodimo računu da naša privreda mora da bude izvozna i da se pojavljuje na druga tržišta. Ja sam zahvalan svim ovdje ljudima koji rade, vlasniku i menadžmentu, koji rade ovdje upravo sposobni da ispune visoke zahtjeve, kriterije, kao što ste vidjeli, veoma komplikovanih mašina, postrojenja i onoga što oni ovdje proizvode. Drago mi je što čujem da ni jedan od srednjoškolskih učenika koji završi srednju školu nije bez posla. Čim završi školu, on ovdje dolazi, ovdje se upošljava, a oni koji odlaze na studije imaju mogućnost da se vrate nakon završenih studija ovdje. To je dobar primjer. Mi želimo da podržimo, da ovo pokažemo i da kažemo da želimo da ovo vidimo na mnogim mjestima. Naš resurs jeste ovo, upravo što on radi, a to je da se proširuju kapaciteti. I u strukturi proizvodnje Republika Srpska ima takvu proizvodnju koja može da bude konkurentna i oblasti ove vrste industrije i nekih drugih prerađivačke koje moramo podržavati. Ovo je mjesto našeg zajedničkog uspjeha i nas iz vlasti i naravno vlasnika, a i pogotovo radnika koji ovdje ostvaruju, kao što ste čuli, nadprosječnu platu ovome pogodu. Gradiški Jelšingrad trenutno zapošljava oko 250 radnika. Taj broj će u narednom periodu biti veći jer se trenutno gradi novi proizvodni pogon. Znači, dalje se proširujemo, planiramo završiti negdje krajem januara, februara i zaposliti još dodatni novi 50 radnika na proleće, tako da ukupno imalo 300 radnika. Kroz cijeli ovaj period važno je istaći da smo imali jako veliku podršku republičkih organa i lokalne zajednice. Znači, sa lokalnom zajednicom uže sarađujemo i tu je, nam je uvijek saradnja i podrška gospodina Arića i opštinske uprave što se tiče realizacije svih mogućih projekata koje smo do sada realizovali. Znači, nismo imali nikad nikakvih problema u tog cijele našeg preduzeća. Također, šta bi još mogao reći? Mogao reći da smo jako stabilna firma, znači financijski, i da smo dosta samostalne od matične firme. To daje jako dosta prostora za uspješno poslovanje. Što se tiče kadra, već oko 10 godina nemamo nijednog zaposlenog Talijana. Znači, ovu firmu sa domaćim kadrom i sa najbližim saradnicima jako uspješno vodi generalni direktor Branislav Banjac. Gradonačelnik Gradiške Zoran Adžić je rekao da je PMP Jelšingrad izuzetno društveno odgovorna kompanija koja se odazvala mnogim aktivnostima lokalne uprave. Humanitarne akcije, izgradnje dječjih igrališta, bilo koje djelatnosti, PMP Jelšingrad se uvijek odazvao i bio prvi, bio je perjanica, ali ovdje imamo jednu novu novost, što je Gradiška jedna od rijetkih sredina lokalnih uprava. Mi smo veli dualno obrazovanje upravo s pomoć kompanije PMP Jelšingrad, uz pomoć kompanije TIK Manufaktur i naše tehničke škole. PMP Jelšingrad je donirao jednu CNC liniju našoj tehničkoj školi, gdje iz te škole sad izlaze direktno obrazovni kadrovi koji dolaze obučeni za rad ovdje na linijama PMP Jelšingrada, a s druge strane oni koji odlaze na studiranje odlaze i sa teoretskim i praktičnim znanjem da mogu da nastave školovanje mašinskim ili drugim fakultetima, što je zaista jedan primjer dobre prakse i saradnje između gradske uprave, privrede i našeg školstva na prostoru grada Gradiške. Kompanija PMP Jelšingrad specijalizovana je za izradu teških čeličnih konstrukcija, a oprema koja se proizvodi instalisana je u čeličanama na svim kontinentima.